sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U 82. godini preminuo je kompozitor Zoran Hristić. Zoran Hristić rođen je u Beogradu, studirao je na konzervatorijumu Giuseppe Verdi u Milanu i muzičkoj akademiji u Beogradu, gdje je diplomirao 1963. godine. Za najbolji diplomski rad dobio je prestižnu nagradu Stevan Hristić. Opus Zorana Hristića obuhvata solistička, kamerna, vokalno-instrumentalna dela, balete, muziku za pozorište, film i televiziju i radiofonska ostvarenja. Dobitnik je više domaćih i međunarodnih nagrada, među kojima i nagrada za životno delo Mali princ. Dobitnik je i dve Sterine nagrade za scensku i dve Zlatne rene za filmsku muziku. Komponovao je muziku za otvaranje olimpijskih igara u Sarajevu. Bio je umetnički direktor i selektor festivala Bemus i Mokranjčevi dani i glavni i odgovorni urednik muzičke redakcije RTS-a. Kao član žirija i ugledni umetnik, mnogo je doprineo i afirmaciji Sabora Trubača u Guči.